Mladi iz Istre su bili vrlo zainteresirani za čuti sve što se dešava u Europskom parlamentu. Mene naravno to posebno raduje jer biti zastupnik iz jedne male regije kao što je Istra je zaista velika čast. A interes koji su pokazali zaista nadmašio sva moja očekivanja. Ali i znanje o Europi i svemu onome što su već u pripremi dolaska znali o Europskom parlamentu i o funkcioniranju Europske unije, kao naravno i ono sve što su ovdje doživjeli. Ja mislim da je iznimno korisno da mladi ljudi dolaze u Brisel, da dolaze u Strasbourg, da se upoznaju sa funkcioniranjem europskih institucija, jer i na taj način naravno Europa počinje biti zaista naš dom i počinje biti nešto što je naša svakodnevnica. Pričali smo stvarno o raznovrsnim temama, ali ono što je meni ostalo najupečatljivije što se tiče pitanja mladih, dobili smo informacije o tome kako i gdje mladi mogu stažirati u institucijama Europske unije. Od Ivana Jakovčića, u našeg zastupnika u EU parlamentu, očekujem da se prvenstveno zalaže za komunalnu infrastrukturu, za socijalu i normalno ono što mi je bilo jako drago da jedan dan dobimo moderniju željeznicu u Istri. Okay.